Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Jelena Drača, ovo su Vesti dana. U centru Golubinaca ispred škole na putu ka Rumi danas oko 11 časova potpuno je izgoreo automobil marke Golf 4, pri čemu je pričinjena veća materijalna šteta. Uzrok ovog incidenta je neispravnost vozila u kojem su neposredno pre nego što će izgoreti pored vozača bila još dva lica koji su se vraćali sa posla. Primetivši dim koji se pušio iz automobila, vozač je zaustavio vozilo i na vreme su se udaljili. Na lice mesta izašli su pripadnici policijske stanice u Staroj Pazovi, koji su izvršili uviđaj, i vatrogasne jedinice koji su nakon 15 minuta ugasili požar. Izgoreli automobil je ubrzo odnet sa mesta nastanka incidenta. Saobraćaj na ovoj deonici privremeno bio zaustavljen i usporen, a nakon sat vremena je normalizovan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je na konferenciji za novinare sa rumunskim kolegom Klausom Johannisom da se nada da će Rumunija tokom predsedavanja Evropskom unijom u prvoj polovini 2019. godine zadržati visoko na listi prioriteta članstvo Zapadnog Balkana i Srbije. Vučić je naveo da je na sastanku sa Klausom Johannisom bilo reči o položaju nacionalnih manjina. Objasnio da se to tiče informisanja na rumunskom jeziku, odeljenja u školama na rumunskom i boljeg vremena održavanja nastave. Kada je reč o pitanju Kosova, Vučić je poručio da je zahvalan na činjenici da Rumunija nije priznala nezavisnost Kosova i dodao da Srbija želi da se postigne kompromis po tom pitanju. Kaže da je zamolio da Rumunija pomogne autoritetom i ugledom da do kompromisa dođe. Narodni poslanici u Skupštini Srbije nastavili su danas načelnu raspravu o setu zakona iz oblasti unutrašnjih poslova. Reč je o predlozima zakona o policiji, o bezbednosti saobraćaja na putevima i o javnom redu i miru, kao i o zakonima o strancima, o azilu i privremenoj zaštiti, o graničnoj kontroli, o evidencijama i obrati podataka u oblasti unutrašnjih poslova, o nacionalnom DNK registru, o jedinstvenom matičnom broju građana, dopune zakona o državljanstvu, kao i predloge više međunarodnih sporazuma. Šta je isplanirano tokom godine u Staropazovačkom domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi, koji projekti će biti realizovani i koliko sredstava je potrebno ovim institucijama za realizaciju istih i funkcionisanje samih ustanova, pitanja su o kojima će raspravljati odbornici Skupštine opštine Stara Pazova na 26. po redu sednici koja je zakazana za sutra 9. mart sa početkom u 10 časova. Odbornici će razmatrati tačke koje se tiču planova detaljne regulacije blokova 1, 2, 3, 4 i 5 u Novoj, zatim u Staroj Pazovi i Belegišu, a bit će reči i o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme za svaki organizacioni oblik u sistemu lokalne samouprave. 48 odbornika će između ostalog razmotriti rad opštinske uprave tokom prošle godine. Prema podacima policijske stanice u Staroj Pazovi, tokom protekle godine na području ove sremske opštine bilo je 35 krivičnih dela koje su izvršili maloletni počinioci. Tokom prva dva meseca ove godine počinjeno je 3 krivična dela. Od ukupno 35 krivičnih dela, 5 se odnose na korišćenje ili prodaju droga, krađe i teške krađe, nasilnička ponašanja, ugrožavanje sigurnosti, nanošenje lakih i teških telesnih povreda. Samo su neka od krivičnih dela počinjenih tokom protekle godine na teritoriji ove opštine. Najmlađi maloletni počinilac krivičnog dela imao je 15 godina. U prvoj utakmici četvrtfinala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove izgubili su od Spartaka u Subotici sa 3-1. U ostalim utakmicama Vojvodina NSM je pobedila u Novom Sadu Spartak iz Ljiga sa 3-0. Novi Pazar je kod kuće savladao Radnički iz Kragujevca takođe sa 3-0, a Crvena zvezda u Beogradu Mladi Radnik iz Požarevca sa 3-2. Druge utakmice će se igrati u subotu, a u polufinale će se plasirati ekipa koja prva dođe do dve pobede. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima i toplije, minimalna 2, najviša dnevna temperatura 15 stepeni. Sa vremenskom prognozom završamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.